Aktivisti Srpske narodne partije organizovali su danas povodom Dana Dunava akciju čišćenja paradajza ostrva kod Ade Huje. Zajedno sa ekopokretom Štediša želimo da ukažemo na značaj očuvanja ekosistema Dunava. Veoma je važno da steknemo pre svega svest, ali i što više znanja o rekama i njihovim ekosistemima kako bi mogli da bolje očuvamo i što racionalnije iskoristimo vodne resurse i ostavimo ih budućim generacijama. Gotovo čitava Srbija je indirektno ili direktno okrenuta ka Dunavu, jer sliv ove reke zauzima 92% teritorije naše zemlje. Nedopustivo je da Ada Huja, koja se nalazi na samo 4 km od centra Beograda, danas bude zapuštena i da predstavlja jedan od najvećih ekoloških problema na opštini Palilula. Uz malo ulaganja i truda, Ada Huja može i treba da bude nova Ada Ciganlija. Srpska narodna partija će u okviru akcije da svako očisti svoje dvorište nastaviti da svojim ličnim primjerom ukaže na značaj brige o životnoj sredini.